Cijene goriva u Crnoj Gori u toku ove godine rasle su 12 puta, a vjerovatno će skočiti još koji put do kraja godine. Već sada gorivo kod nas skuplje je u poređenju sa državama regiona, pa čak i u odnosu na neke evropske zemlje, tvrde u SDP-u. Tako da danas litar benzina u Austriji košta 1,31 €, litra benzina u Luksemburgu košta 1,37 €. A litar benzina u Crnoj Gori košta 1,43 €. A prosječna plata u Austriji je 2.324 € za ovaj mjesec, dok Luksemburg sa preko 3.000 € plate je zemlja sa najvećom platom u EU. Na visoku cijenu kod nas utiču kretanja na svjetskom tržištu, ali i to što su akcize na naftne derivate znatno iznad evropskog minimuma. One su posljednji put povećane 2017. godine za vrijeme DPS-a i to za 9 centi po litru. Minimalna akciza u EU za eurodizel je 330 € po toni. Znači naša akciza je 110 € veća nego što je minimalna evropska. Ali ono što je još zanimljivije da je minimalna akciza na benzin u EU 359 €, a da je naša akciza čak 550 € za tonu. Što znači da je naša akciza čak 190 € po toni veća nego što je minimalno u EU. Ministarstvo kapitalnih investicija je još u martu ove godine skrenulo pažnju Ministarstvu financija na ovaj jaz i upozorilo da bi trebalo razmotriti smanjenje akciza na gorivo kako bi se spriječilo da rast cijena goriva utiče na standard građana. Iz Ministarstva financija ipak nije su reagovali. SDP i danas ponovo traži da se akcize smanje 15%. Vidimo da su sve političke partije se izjasnile da su za to da gorivo bude jeftinije. Onda je vrlo lako da se već na prvoj narednoj sjednici ovaj naš predlog uvrsti u dnevni red, da se on izglasa i da građani Crne Gore imaju 15% niže akcize na gorivo. Na to bi naravno išao i niži PDV, tako da bi cijena goriva bila na nekom nivou koji bi bio oko 20-25 € niži nego što je danas. Iz udruženja naftnih kompanija u Crnoj Gori kazali su u našim bojama jutra da su profiti koje trenutno ostvaruju minimalni, te da bi država trebalo da nađe dodatne instrumente kako bi regulisala cijenu goriva, jer se očekuje da će ona i dalje rasti. Definitivno nemam iskorišćen dobro potencijal Luke Bar. Preko 60% tankova u Luci Bar je prazno, tako da možda u tom dijelu gdje država ima i svoje akcije, treba razmišljati da se na berzama nabavlja roba prije poskupljenja. Iz Ministarstva financija, koje upravlja akciznom politikom, i dalje se čeka odgovor.